Pregled dnevne štampe u nastavku, evo kako izgleda naslovnica nezavisnog dnevnika vijesti. Sve učestalije kritike iz Evropske unije da vlast ne sprovodi reforme godine koje su pojela obećanja. Pogledajte Crnu Goru, otvorena su 32 poglavlja, samo 3 zatvorena, to se nikad nije dogodilo. Sa relevantnih zapadnih adresa godinama stižu zamjerke kada je riječ o borbi protiv korupcije i slobodi medija. Evropski komesar Oliver Varhelji poručio da moraju vidjeti da su reforme sprovedene. Đukanović na čelu kolone koja krije pare, raste broj političara i službenika koji ne dozvoljavaju uvid u bankovne račune. Plaćeno odsustvo mora se poštovati. Ministar prosvjete kazao da će ispitni rok početi 10. juna. Sin predsjednika države založio poslovni prostor u Podgorici i Blažo se zadužio 250.000 eura za treću elektranu. Autoput bi kasnio i bez virusa. Još nije počela rekonstrukcija puta od Mateševa do Kolašina, bez kojeg je projekat vijeka praktično neupotrebljiv. Na pomolu Savez političke partije, stručnjaka i intelektualaca društvenim dogovorom do pristojne države. Evo i naslovnice dnevnih novina Dan. Mitropolit Amfilohije u pismu premijeru zatražio da se zakaže termin nastavka razgovora o zakonu o slobodi vjeroispovijesti, ekspertski dijalog umjesto torture. Ukazavši da su vlada, skupština i drugi organi u zasjetanju, mitropolit je od Markovića zatražio da se uz poštovanje mjera neodložno zakaže novi termin kako bi se nastavio ekspertski dijalog. 2 godine Mila Đukanovića na čelu države obilježene produbljivanjem podjela, otvorena diktatura i izazivanje vjerskih sukoba. Ispred urgentnog centra u Podgorici dječak rođen u autu. Iz budžeta u posljednje 4 godine utrošena ogromna sredstva za zakup poslovnih prostora i kupovinu nekretnina. Za poslove sa tajkunima DPS-a isplaćeno 9,5 miliona. Pobjeda ovog jutra ističe. Aktuelno, maturski, stručni i polumaturski ispiti bit će održani uz poštovanje propisanih mjera, polaganje pod maskama uz razmak od 2 metra. U aprilu bilo 200 saobraćajnih nezgoda na crnogorskim putevima, za 4 mjeseca u udesima stradalo 10 osoba. Tragom incidenta u Pljevljima napad na bivšeg funkcionera Bošnjačke stranke završio se na riječ protiv riječi. Tužilaštvo utvrdilo da nema elemenata za krivično gonjenje Jovana Bajčetića. Dejan Milovac, Mans ovog jutra sa nama putem videopoziva. Dejane, dobro jutro. Dobro jutro, hvala na pozivu. Hvala tebi što se uključuješ. Eto, pročitala sam glavne naslove današnje dnevne štampe. Na naslovnici nezavisnog dnevnika vijesti sve učestalije kritike iz Evropske unije da vlast ne sprovodi reforme. Evropski komesar Oliver Varhelji poručio da moraju vidjeti da su reforme sprovedene. Šta ti misliš, da li su ovo godine koje su pojela obećanja? Evo, to nisu samo neke stvari koje možemo da vidimo mi kao obični građani Crne Gore, već sve češće, samo ove godine smo imali nekoliko izvještaja i prošle godine relevantnih međunarodnih institucija koje govore u prilog tome da Crna Gora ne da ne ostvaruje napredak, nego da u nekim ključnim poglavljima kao što je borba protiv korupcije, borba protiv organizovanog kriminala, naravno sloboda medija, ne stagnira, već idemo unazad. Znači, imali smo nedavno izvještaj Freedom House, imali smo također nedavno izvještaj Reportera bez granica koji pokazuju, znači, da neke osnovne slobode kada je u pitanju Crna Gora i medijske slobode i druge se derogiraju, da jednostavno nemamo osnovne uslova za razvoj demokratije. To je ono što jedan od ključnih razloga, znači kada nemate slobodne medije, kada nemate uslova za slobodne medije, kada nemate osnovu vladavine prava, vi ne možete ni očekivati da imate bilo kakve održive rezultate kada je u pitanju poglavlje 23 i 24, odnosno borba protiv korupcije i organizovanog kriminala. Zato su naravno potrebne, znači, i nezavisne institucije i potrebne su akcije i tužilaštvo i policije koje nisu na nivou nekog incidenta. Mi smo vidjeli u zadnje vrijeme uvijek pred izlazak, znači, novog izvještaja
o napretku Crne Gore, tužilaštvo se nekako probudi i nekog uhapsi, nekoga procesuira nakon godine i godine istrage, ili ukoliko postoje neki politički problem unutar nekih partija, onda se ti ljudi na taj način sankcionišu. To je ono što se jako dobro vidi sa strane, jako dobro vidi iz Brisela, iz Vašingtona, i to je ono što ne čini naše rezultate kada je u pitanju borba protiv korupcije održivim, već su oni na nivou nekog incidenta koji nema svrhu, znači da pošalje poruku da jednostavno ni korupcija, ni kriminal u Crnoj Gori se ne isplati. Ono što se sada šalje kao poruka jeste da se te, ajde da kažem, djelatnosti itekako isplate, da državne institucije nisu kadra osim u izabranim slučajima da se bore sa tim, i zbog toga dobijemo ovakve izvještaje koje ste vi opisali jutros u novini. Potpredsjednik Skupštine Genci Niman Begu za Vijesti kaže za slobodne izbore ima uslova, ali uvijek može bolje. Šta to još treba, mora i može bolje, i da li postoje uslovi za održavanje slobodnih izbora? Evo, saspet onoga čime se MAS bavi kada su u pitanju izbori, odnosno praćenje načina koji se troše sredstva iz budžeta, na koji način se finansiraju političke partije, mi smo vidjeli da većina izbora odnosnih izbora koje smo mi pratili su bile obilježene, znači i kršenje zakona o finansiranju političkih partija i kršenje zakona o biračkom spisku. Vidjeli smo da smo imali kupovinu ličnih karata, imali smo naravno vrlo, vrlo dokumentovane dokaze da se vladajuća partija finansira iz crnih fondova, i sve to do kraja nije procesuirano, odnosno, kao što sam rekao malo prije, nije tužilaštvo poslalo poruku da se to ne smije raditi u Crnoj Gori, i to apsolutno ne sprečava bilo koju partiju, u ovom slučaju smo vidjeli, znači DPS, da ponovo i na izborima na jeseni ili kad god budu, ponovo radi isto stvari, ponovo imamo i nelegalne donacije, ponovo imamo manipulacije sa državnim fondovima. Vidjeli smo, posjetit ću vas, da se promijenio zakon o finansiranju političkih partija i da sada apsolutno ne postoji bilo kakva prepreka u smislu nekog limita koliko vlada može da dotira građane, sve pod krinkom, tako da kaže, oporavka od koronavirusa, i da su upravo te najranjivije kategorije bile najosjetljivije kada je u pitanju ta vrsta manipulacija njihovim socijalnim statusom i manipulacije njihovim glasačkim pravom. Ja bih rekao da sada trenutno, kako stoje stvari, kako izgleda situacija, ne postoje uslovi za održavanje slobodnih izbora kada je u pitanju prije građanska kontrola svega ovoga što se troši iz budžeta. Vidjeli smo ponovo da će ogromna sredstva ići iz budžetske rezerve koja je proglašena, da kažem nezvanično, svih onih koji su pratili iole kako se troši taj novac za najnetransparentniji dio crnogorskog budžeta, iz koga se diskrecionim ovlašćenjima kroz jednu komisiju koja je potpuno zatvorena za javnost daje ogromna sredstva i mimo i uoči izbora, naravno. Sistem otvorenih lista, sprovođenje lustracije, otvaranje tajnih dosijeja, reforma ekonomskog, obrazovnog i zdravstvenog sistema i donošenje zakona o porijeklu imovina, neki su od tačaka platforme koja će organizaciji građanskog pokreta, udruženja CVC grupe intelektualaca uskoro biti ponuđena društvu sa namjerom da okupi što veći broj građana, saznaje vijesti od izvora bliskog kreatorima. Kako ti komentarišeš ovu inicijativu, ili da li je društveni dogovor jedini put do pristojne države? Pa evo, kada su u pitanju te vrste pamflete, te vrste inicijative, imali smo prilike toliko puta da vidimo do sada tu neku vrstu, ajde da kažem, sabiranja snaga. Ja iz ovog članka koji sam jutros vidio nisam vidio ništa konkretnije od toga, odnosno nije mi baš jasan izvor te kompletne informacije, tako da ne znam tačno šta da mislim o tome, osim da sve to što je pobrojano je apsolutno ono što se kaže must have, znači to su neki elementi koji bi za početak mogli da posluže da počnemo da razmišljamo o tome kako Crnu Goru izgraditi kao bolje društvo. Raste broj političara i službenika koji ne dozvoljavaju uvid u bankovne račune, i Đukanović krije pare. Podatke Agencije za sprečavanje korupcije, pored ministara i poslanika, ne daju čak i predsjednik njenog savjeta, Momčilo Radulović i član Zlatko Vujović, pa i vršilac dužnosti direktora Savo Milašinović. Od 81 poslanika u Skupštini Crne Gore saglasnost za uvid u bankarske račune nisu dala 33 predstavnika građana. Šta vam sve zapravo govore ovi podaci?
Prvo, hvala na ovom pitanju, se mislim da ćemo ostatak gostovanja provesti na političkim temama u koje nisam baš vješt, ali što se tiče konkretno znači agencije i ajde da kažem izbora javnih funkcionera da jednostavno sasvim lagodno ne dozvole da agencija ima uvid u njihove ove bankovne račune, to je nešto što je problem sa samim zakonom o sprečavanju korupcije koji javnim funkcionerima omogućava da imaju takvu opciju. Ono što je također veliki problem jeste sama Agencija za sprečavanje korupcije i njen godišnji plan kontrola, koji nije do kraja ni transparentan, niti je jasno na koji način agencija bira koga će da provjeri, bez obzira na to što javni funkcioneri ne daju pristup računima, postoji jako mnogo stvari koje agencija može da uradi, koje može da predloži tužilaštvu da uradi, pa vidimo da visoki javni funkcioneri koji su na udaru agencije su na nivou neke statističke greške. Sa druge strane, to nije samo mišljenje nekoga iz Crne Gore ili, ajde da kažemo, masa koji to prati ili medija. Vidjeli smo da to se jako, jako rijetko dešava kad je u pitanju Europska komisija, da imate jednu pojedinačnu instituciju, čak i jedno pojedinačno kadrovsko rješenje koje je kritikovano iz Brisela, upravo zbog te neke selektivnosti i ne previše truda da se procesiraju funkcioneri na najvišem nivou. Agencija je dobijala u zadnjem izvještaju vrlo, vrlo konkretne kritike i evo, vidjet ćemo u narednom periodu da će se to promijeniti. Što se tiče konkretno da li javni funkcioneri imaju ili nemaju neka sredstva na računima koje kriju, ja mislim da je sami slučaj Svetozar Marovića prije nekih, evo sad ima već 4-5 godina, istraživači Centar Mansa otkrio da je njegova supruga na jednom računu u Švajcarskoj imala nekih skoro 5 miliona dolara i sam taj pojedinačni slučaj bi bio u nekoj uređenoj državi dovoljan razlog da se i promijeni zakon i da agencija počne ipak malo pažljivije da prati šta se nalazi na računima u Crnoj Gori i van Crne Gore kada su u pitanju crnogorski političari. Ja ću vas tako podsjetiti da je Crna Gora prošla kroz jedan period tranzicije gdje je neko poslovanje preko zvaničnih računa nije baš bilo dozvoljeno, tako da do kraja nemamo riješenu enigmu kada su u pitanju prethodne vlade, kako su njihovi ministri znači, krili novac na računima i to je nešto što bi trebalo da bude, ajde tako da kažemo, crvena zastavica koja bi trebalo da upozori i agenciju i tužilaštvo da jednostavno bankovni računi političari, javni funkcionera ne smiju biti tajna. I ja uvijek polazim od te premise da i sad, ne samo kada je u pitanju ovaj zakon, nego brojni zakon i gdje vlada pokušava nešto da se krije, tvrdeći da je sve u redu. Ako je sve u redu, onda to objavite javno i nemamo nikakvih problema. Autoput bi kasnio i bez virusa, ističe nezavisni dnevnik Vijesti. U vladi ćute o novim, višemilijonskim teškim poslovima i kašnjenju, a sagovornik Vijesti tvrdi da još nije ni počela rekonstrukcija puta od Mateševa do Kolašina, za čiji izgradnju je potrebno bar 10 mjeseci, a bez kojeg autoput praktično nije upotrebljiv. Na šta man skreće pažnju? Pa mi smo već prethodne nedelje nakon što je došla prva informacija od direktora izvođačke jedinice Monte Puta za autoput da je kineska kompanija CRBC podnijela zahtjev za produženje roka i da razmišlja o tome da traže dodatan novac. Jednostavna analiza je pokazala da apsolutno nije postojalo, ne postoji razlog, odnosno ne postoji utemeljenje za takav zahtjev, jer je u sred epidemije koronavirusa i u samoj Kini gdje je sve početo, CRBC poslao svoje radnike nazad, znajući svjesno da vjerovatno će to žarište dalje bujati i da neće biti moguće vikrati u Crnu Goru, što je ujedno jedan od razloga koji oni navode kao ključni za nemogućnost završetka autoputa do septembra. Kada je u pitanju konkretno ovaj članak, mi smo i ranije upozoravali i već smo negdje krajem prošle godine od ministra čuli neku stidljivu najavu da eto, neće moći da se autoput stavi u funkciju bez upotrebe dozvole, što je bio jasan signal da on neće biti gotovo do ovog septembra. Ja ću samo posjetiti, znači da autoput već kasni 2 godine ukoliko se prihvati ovo produženje roka, a to je projekat koji je trebao da se gradi 4 godine. Znači, ako nešto gradite 4 godine, neko dozvoljeno kašnjenje, znači ne može da bude pola tog roka, znači još 2 godine. Tako da ovdje u pitanju, ono što je ključno pitanje jeste
upravljanje tih kompletnim projektom i ponovo smo čuli, to sam baš jutros pročitao, da nedovoljna pripremljenost tehničke dokumentacije je jedan od razloga ponovo za kašnjenje. Ja ću vas posjetiti da kašnjenje od maja do septembra ove godine je također bilo uzrokovano nedostatak tehničke dokumentacije koju znači, ne spremaju neki ljudi koji su nepoznati. Znači, tu postoji vrlo, vrlo jasna odgovornost zbog čega to nije spremno, kao što bi trebalo da postoji ugovor koji bi trebalo da štiti interese građana Crne, ko plaća penale za sve to. Dejane, hvala najljepša na izdvojenom vremenu i na komentarisanju glavnih naslova. Hvala vam na pozivu.